Završena je montaža plastenika kod 11 korisnika u Šidskoj opštini, kojima je nemačka nevladina organizacija Arbeiter Samariter Bund u saradnji sa lokalnom samoupravom pružila pomoć sa ciljem ekonomskog osnaživanja. Među korisnicima je i šestočlana porodica Savković iz Gibarca. U plasteniku koji pokriva 100 metara kvadratnih sadit će povrće za svoje potrebe. Plastenik će nam biti od velikog značaja i od velike pomoći ovaj plastenik. Zato što želimo da hranimo svoju decu zdravom hranom i ako bude eventualno višaka, to ćemo da na tržište sprovedemo našim građanima i da prodamo. Hteo bih da se zahvalim opštini Šid i zato što je prepoznala moju potrebu, mene i moje porodice, za ovim plastenikom u ekonomskom osnaživanju i sufinansirali su ovaj plastenik. Isto tako želim da se zahvalim i organizaciji Nemačkoj ASB koja je finansirala ovaj projekat i završila ovaj plastenik sa svojim ljudima do kraja. Ovaj projekat finansira Nemačko ministarstvo spoljnih poslova i opština Šid, a realizuje opština Šid uz podršku nevladine organizacije ASB. Uspešna realizacija ovog projekta i zadovoljni korisnici programa motiv su za nastavak dobre saradnje spomenutih partnera i u narednom periodu. Završavamo taj za nas popriličan projekat između naše lokalne samouprave i ASB organizacije Nemačke iz Beograda. Od juče za naših 11 korisnika radi se, vrši se ugradnja plastenika. Evo, trenutno smo u porodici Savković iz Gibarca, gdje smo mogli da vidimo i zadovoljstvo porodice, a i opravdanost koja je prisutna kod većine naših korisnika, svi su, da kažem, u potrebi ekonomskog osnaživanja. Naše veliko zadovoljstvo da ovaj projekat će ostaviti traga kod tih ljudi u smislu da će moći, što reče malo pre gospodin, da proizvode hranu za svoju porodicu, za svoju decu, normalno ukoliko bude viškova, i to se očekuje da izađu i da tom zdravom hranom ponude i naše tržište. Mi nastavljamo, znači, ovaj projekat i slične projekte sa ASB organizacijom za sljedeću godinu i u planu je veći broj plastenika, a i ostali grantova koji će biti već oko nove godine poznati. Pored plastenika postavljenog u domaćinstvu porodice Savković, u Gibarcu je postavljen i plastenik koji će koristiti udruženje žena Maslačak.